U okviru celog projekta transplantacije matične ćelije kod hematoloških bolesnika, kod transplantacije organa, tkiva, ćelija, ovaj aparat će izuzetno značiti za nas kao struku, za naše građane i za podizanje nivoa zdravstvene zaštite u smislu boljeg oporavka transplantiranih bolesnika i onih hematoloških bolesnika, imunoloških bolesnika, pa čak evo ovim aparatom i beba, gde ćemo moći prevremeno rođenu decu i onu decu koja su još uvek nerođena, znači intrauterino.